Kancelar Njemačke Olaf Scholz napustio je konferenciju o Ukrajini koja se održava u Švajcarskoj prateći primjer potpredsjednice Sjedinjenih Država Kamale Harris zbog unutrašnjopolitičkih pitanja, prenosi Spiegel u nedjelju. Ranije je saopšteno da je Harris napustila Hrvatsku pre završetka konferencije o Ukrajini, a da će u daljim aktivnostima foruma učestvovati savjetnik američkog predsjednika za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan. Olaf Scholz je napustio konferenciju ranije nego što je planirano. U nedjelju ujutro njegov avion se uputio nazad ka Berlinu. Tamo ga čekaju teški pregovori o budžetu i ozbiljni razgovori sa sopstvenom partijom, piše Spiegel. Kako prenosi Spiegel, u nedjelju uveče će se održati vanredna sednica predstavništva Socijaldemokratske partije Njemačke, na kojoj će se raspravljati o budućnosti vladajuće koalicije, partije i samog kancelara u svjetlu nepovoljnih rezultata na izborima za Evropski parlament. Švajcarska održava konferenciju o Ukrajini 15. do 16. juna u odmaralištu Burgenstock nedaleko od Lucerna. Učešće su potvrdile 92 zemlje i 55 šefova država, kao i 8 organizacija uključujući Evropsku uniju, Savjet Evrope i Ujedinjene nacije. Američki predsjednik Joe Biden, predsjednik Kine Xi Jinping i predsjednik Brazila Luis Inácio Lula da Silva nisu prisutni na konferenciji. Švajcarska nije uputila poziv Rusiji za učešće na samitu o Ukrajini. Kreml je saopštio da je traženje rješenja za situaciju u ukrajinskom sukobu bez učešća Rusije apsolutno nelogično i bez perspektive, prenijeli su mediji.